Dakle, cijenjene kolegice i kolege, srdačno vas pozdravljam. Dobar dan i vama, poštovani gledaoci koji nas ovom prilikom pratite uživo putem TV prijemnika ili na društvenim mrežama. Sjednica Vlade Federacije Bosne i Hercegovine još uvijek traje. Upoznaću vas sa zaključkom 599/2021, to je zaključak od 8. aprila 2021. godine, gdje je vlada zadužila, dakle, vezano za snabdijevanje plina obje kompanije i Energoinvest i BH Gas, da se striktno poštuju elementi uredbe koja reguliše ovu oblast i da u roku od 3 dana sačini sporazum po kojem će u budućnosti funkcionisati obzirom na promjenu pravca snabdijevanja koja je od nove godine, odnosno od 1.3.2021. godine. Zaključak broj 4 tog te sjednice vlade je bio da se obavezuje nadzorni odbor i uprava BH Gasa da izvrši povrat sredstava koja su uplaćena prema transportnim kompanijama, znajući da tim tokom plin neće ići. Dakle, nastavak na tu informaciju, danas je vlada informisana o svim događanjima od tog 8.4. do današnjeg dana i sa presjekom još dvije informacije koje su bile u međuvremenu na sjednicama vlade. Kompletna prepiska ovdje je kod mene. Čitava vlada se uključila u raspravu i donijeli smo zajedno jednoglasno 3 zaključka. Jedan zaključak, prvi zaključak, vlada federacije nalaže privrednom društvu BH Gas da do 13 sati 6.5. to je danas izvrši uplatu po fakturi privrednog društva Energoinvest d.d. Sarajevo za isporučeni prirodni gas i PDV obaveze. A da privredno društvo izvrši uplatu Gazpromu i upravi za indirektno oporezivanje danas u toku dana. Dakle, drugi zaključak je da radi zaštite interesa građana i privrede u slučaju neizvršavanja zadataka iz tačke 1 ovog zaključka, vlada će tokom današnjeg dana poduzeti adekvatne mjere iz svoje nadležnosti i riješiti ovaj problem. Dakle, još jedna prilika, još jedna, mogu reći, posljednja opomena za oba direktora da se danas izvrši plaćanje i prekine agonija i prekine informisanje javnosti o prekidu snabdijevanja plinom. Novac postoji, novac je na računu BH Gasa, taj novac treba se prebaciti na račun Energoinvesta, iza toga Energoinvest Gazpromu i tu se priča završava.